Pink je juče bio najgledanija televizija u Srbiji, pokazuju Peoplemeterska istraživanja agencije AGB Nielsen. Sa udelom od 22,69%, naš program je bio gledaniji kako od drugih komercijalnih televizija, tako i od javnog servisa. Najgledaniji smo bili među komercijalnim emiterima u svim kategorijama, uključujući kategoriju od 18 do 49 godina, koju pojedine televizije plasiraju najrelevantnijom, kao da gledaoci mlađi od 18 i stariji od 49 godina nisu ni bitni. Zvezde Granda Narod pita sinoć je pratilo 2 miliona gledalaca. U Zamidži show bio je svaki treći gledalac u Srbiji. Naš nacionalni dnevnik pratilo je 1.212.000 gledalaca. Među 10 najgledanijih emisija svih televizija našli su se i serijski filmovi Mala nevesta i Nasleđe jedne dame sa milionskim auditorijumom. Prvu epizodu nove serije Miris proleća, koji večeras na programu naše televizije posle Nasleđa jedne dame pratilo je 1.144.000 gledalaca, što dokazuje njen kvalitet. Televizija Pink, izbor gledalaca Srbije. Hvala na poverenju.